أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله Hvala Allahu dželle šanu, gospodaru svih svjetova, neka salavat i selam na učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i na sve one zaljubljenike u Kur'an i Kerim. Subhanallah. Ovdje ima jedno pravilo koje trebate širiti. Fala udvane illa ala zalimin. Nema neprijateljstva osim prema onima koji zulum čine. Nigdje u Kur'anu, niti u hadisu ne kaže se da treba izražavati neprijateljstvo prema onima koji ne vjeruju ili prema onima koji vjeruju u nešto drugo, a ne u Allah. Zapamte dobro. Nego kaže, treba izražavati neprijateljstvo prema onima koji zulum čine. A zulum može činiti musliman, jel da? Zato i u šerijatskoj zemlji ovdje kažnjava se i musliman koji je uradio prijestup neki. Mnogi to ne znaju. I oni su napravili takvu situaciju preko medija sad, da čim kažeš musliman, gotovo. On je ubica, on je ovo, subhanallah. Gdje su naši mediji? Gdje su pare, brate dragi, tvoje i moje, da uložimo, da napravimo takav medij gdje ćeš polako da širiš šta je ljepota islama? Ali, opet, krivica se vraća kod nas. 195. ajet. Sad ćemo vidjeti razlog zbog čega. Dijelite na Allahovom putu, nemojte sami sebe svojim rukama u propast bacati. To znači, nećemo da dijelimo imetak, da bi pripremili našoj sestri, našem bratu, da bude zaštićena, da bude ono, dostojanstvena, da bude smirena na poslu dok radi, da je neko ne izaziva, da je očima ne poziva na blud. A ne da je Bože, ako je kakav šef, kao što mnogi danas ima, uslovljavaju tvoje i moje sestre da spava s njim, samo da bi, znaš, ono, da bi iskoristio, ako neće, odmah otpuštaj od posla. Privatizacija, staćeš, odlučili smo za privatizaciju, izvolite sad. A ona udata, a zna onda je udata, on je nudi, stakfirullah. Kako će se vrti od toga? Što? Ne dijelimo na Allahov put. Mi dijelimo vama nešto drugo. Imamo mi našto sve dijelimo, ne skire se. Imamo mi gdje da potrošimo svugdje, samo ne tamo gdje je najpotrebnije za sve nas, za čitavu zajednicu. Nego kaže, ahsinu, kaže Allah, činite dobro. Drugim riječima, želite dobro drugom više nego sebi. Inna Allah je habul mahsinin, Allah voli one koji čine dobro. Jedno pravilo iz ovog ašreta, wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Govori Allah dželle šanuhu o putovanju hadžija na hadž, između ostalog kaže im snabdite se dobro, ha? Za hadž, subhanallah. A hadž znači želja. Da bi kasnije Allah rekao, a najbolje snabdevanje jeste svijest o Allahu. A naoružajte se dobro, natrpajte auto sa svim, sa pitama, sa ovim, sa onim, sve što je potrebno, napunite na put. Slušajte ovo. A najbolje ono čime se naoružate jeste za putovanja bilo kakva je svijest o Allahu. Jer nisi svjestan da kada pojača doza svijesti o Allahu, onda će te Allah pokazati kako dolazi do toga da se sitost pojavlja kod čovjeka, a nisi jeo, nisi ni plaho jeo, a nemaš potrebe za jelom. To se upravo na hađu primjećuje tamo. Kada ne zemzem uzme, tako dalje. A mu uzmaš ni poko tog zemzema, ti taj zemzem nosiš stalno sa sobom, samo nije on islamiziran. A traži Allah da napravimo zapravo zemzem, da ga imamo tu i ko kad ima izvor, unutra ga ima sam, ne to ne znam, kod. Zikrullah, svijest o Allahu, otkrićemo taj zemzem. Znači, naoružajte se, dakle, odjećom duše se naoružajte. Kad vi obučete onaj odjeću duše, onda je drugačije se podnosi sve. I belaje, i sve drugačije, što jer imaš pancir malo unutra. A ja kako vidim, ako odjeća se nam dobra danas, ili da je? Ovo dobro pravo, fino, moderno, ovo ono, elegantno, sve sređeno. A, treba modernizirati odjeće duše, jer odjeća, ma ne da ima, možda neko malo ima, možda neko ima samo donji veš od duše, a neko sav prljav, mrljav, svoj nikakav sam, a neko kupio, a sako je, Allahu akbar. O tom šta je sako, šta je ovo, to se kasnije, inša Allah, da ne uči. Samo nemojte biti od onih, braću i drage sestre, za koje Allah kaže na kraju. Ima ljudi, a nemojte vi biti takvi, kaže Allah, ima ljudi. Znate zbog čega smo rekli da Allah kaže ima ljudi, a? Samo da bi pokrije. Među muslimanima ima takvi koji takve dobe imaju i u takvim dobama žive. Kako? Ima ljudi koji kažu Allahu, daj nam
daj nam na ovaj svijet da imamo. I to je njega dao. A na onaj svijet ništa neće imat. Znači, vi nemojte tako tražiti. Daj Bogota da ja vidim ovdje što je konkretno, što je stijest. Pusti mi to abstraktno, Bogota. Daj mi konkretno da vidim 500. Onako je onda znam, onda će ti vjerovat da namaz djeluje, brate drag. Molim Allah, Đelešanu, da nas učini od onih koji će se družiti s Kur'anom i proučavati ga i sprovoditi ga u praksu i molim ga da nas počasti preživljenjem u društvu Muhammeda s.a.v. Amin, Arab, Salavat, Selam, na Rasulullah s.a.v. njegovu času u pored sve ashabri, da je l'al-Fatiha.